bili crni, beli ili žuti. Svi smo mi ljudi i imamo pravo na svoj život i priču koju živimo. Zbog toga Fondacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa Oxfamom i delegacijom Evropske unije organizuje projekat pod nazivom Žive knjige, koji ima za cilj da razbije predrasude lokalnoj populaciji kada su migranti u pitanju. U Crvenom krstu u Šidu održane su treće po redu žive knjige, na kojima su ovaj put volonteri koji rade sa migrantima koji se nalaze u prihvatnom centru u Šidu pričali o svom životu koliko se promenio kada su oni došli u našu zemlju. Došao sam ovdje da podijelim priču sa lokalnim stanovništvom. Drago mi što sam imao to priliku da čuju kroz šta smo sve prošli. Sam upoznao dosta ljudi, ljudi su ovdje jako srdečni, srdačni, topli, jako su nas lijepo prihvatili. Fondacija Ana i Vlade Divac ima misiju da obezbedi kvalitetan život ranjivim grupama koje su u manjini i da ih integriše u lokalnu i širu zajednicu. Ovo su nam treće žive knjige po redu koje organizujemo. Prve žive knjige su nam bile, migranti su nam bili žive knjige, a čitaoci su bili lokalno stanovništvo. Druge žive knjige su bile lokalno stanovništvo, a migranti su bili čitaoci i sada su došli na red volonteri na ovim trećim živim knjigama, koji pričaju svoje priče kako im se život promenio od kada se migrantska populacija ovdje došla, od kada su počeli da radi sa njima, šta su sve doživjeli i kroz šta su sve prošli. Koliko je važan ovaj projekat za lokalno stanovništvo? Izuzetno je važan zato što pored ovih živih knjiga koje organizujemo, organizujemo i sportske događaje i ekoakcije, tako da se svi zajedno družimo i volonterski radimo lokalno stanovništvo i migranti, gdje smo otprilike u istom broju jedni i drugi, što onako donosi velikom druženju, veoma je pozitivno, jako dobar utjecaj je ostavilo na sve, gdje oni sad već počinju sami sebe da jedni druge dozovu da dolaze na razne događaje. Ovaj projekat je jedan u nizu koji očekuje građane opštine Šid i migrante koji borave u prihvatnim centrima.